Državno takmičenje iz fizike prilika je za najbolje fizičare u Bosni i Hercegovini da pokažu svoje znanje. Na osnovu rezultata bit će izabrana i ekipa koja će predstavljati Bosnu i Hercegovinu na Evropskoj i Međunarodnoj olimpijadi iz fizike. Evropska olimpijada održava se u junu, a Međunarodna olimpijada iz fizike bit će održana u julu. Svi smo svjedoci da je u prethodnih godinu i malo više bilo zaista teško organizovati nastavni proces u doba pandemije, ali ovaj događaj danas i ovi učenici danas pokazuju zaista da znanje ne poznaje krizu, da znanjem se bori protiv pandemije. On zaista predstavlja jedan od najsvjetlijih primjera obrazovnog procesa u našoj državi. Ove godine će umjesto 5 prvoplasiranih učenika našu državu predstavljati njih 7. Prvi 5 učenika će učestvovati na Međunarodnoj olimpijadi, a prva 3 učenika i 6. i 7. će učestvovati na Evropskoj fizičkoj olimpijadi. Mislim da je za sve učenike današnje takmičenja kruna njihovog višegodišnjega rada i priprema. Današnje takmičenje dobra je i prilika za promociju prirodnih nauka, ali i za podsjećanje da ono predstavlja i šansu za sve učenike da ostvare respektabilne svjetske uspjehe te upišu neki od prestižnih svjetskih univerziteta. Ovakva takmičenja učenicima zaista otvaraju vrata da postignu nešto što je svjetski. Dakle, nešto što je, da postignu rezultat koji nije samo lokalnog ili nacionalnog tipa, nego rezultat kojim će se svijet cijeli diviti. Domaćin državnog takmičenja iz fizike bila je Međunarodna osnovna škola Tuzla. Ovo danas takmičenje koje smo imali čast da budemo domaćini, nešto veliko za nas. Okupili smo učenike iz cijele države ovdje na jednom mjestu. Škola se sa svojim osobljem stvarno potrudila da sve proteče u najboljem mogućem redu, posebno stavljajući akcenat na poštivanje higijensko-epidemioloških mjera. Učenici iz Bosne i Hercegovine u posljednjih nekoliko godina ostvaruju zapažene rezultate na međunarodnim takmičenjima iz fizike, što je dobrim dijelom plod konstantnog rada sa učenicima. Pripreme obuhvataju teorijska predavanja te praktični rad sa eksperimentalnom opremom.